Iako je upravo on potpisao zakon o objavljivanju propisa i drugih akata još 2008. sam predsjednik ga krši. Članom 5. jasno je propisana obaveza da predsjednik u službenom listu objavljuje sve odluke. Iz službenog lista nam je potvrđeno da se odluke o pomilovanju ipak ne objavljuju. Zakonska obaveza mi nalaže da do kraja januara dam pregled pomilovanja po strukturi i broju, na svom sajtu sam to već učinio. Zakonska obaveza o kojoj govori nalazi se u Zakonu o pomilovanju. Međutim, jednostavnom pretragom njegovog sajta nećete naći ni te podatke, sem za prethodnu godinu. O objavljivanju imena neće ni da čuje. Ja imam unutrašnje propise koji utvrđuju anonimnost podataka, ne mogu da dajem imena ljudi, njihove porodične prilike, socijalne prilike, zdravstvene prilike, sve ono što je ljudima interesantno. Iako zakon o pomilovanju ne obavezuje na objavljivanje imena, pravnici kažu da ni jedan zakon to ne brani. U zakonu o pomilovanju i zakonu o zaštiti ličnih podataka nema takve obaveze i negde postoji takva jedna kolizija, ali mislim da je treba prevazići na jedan vrlo ovako životan i praktičan način i objaviti imena svih tih lica. Zakon o ličnim podacima, kada je ova problematika u pitanju, upravo kaže suprotno da lični podaci koji se tiču krivične evidencije ne potpadaju pod specijalne stvari koje se trebaju kriti, već upravo da se i trebaju objaviti. U zemljama regiona odluke o pomilovanju su javne. Tako ih možete naći na sajtu, na primjer, službenog lista Makedonije. Praksa u zemljama u okruženju jeste da se odluke o pomilovanju objavljuju ili u službenom listu ili, kao što recimo u Hrvatskoj, ili recimo u Republici Srpskoj, predsjednik Republike ima obavezu da u Skupštini objavi ko je sve pomilovan. Iako su ranije mediji objavljivali da je predsjednik Crne Gore u odnosu na zemlje regiona pomilovao najviše osuđenih, portal istinomjer.me kaže da te podatke nije moguće precizno utvrditi, jer broj pomilovanih kod nas za desetogodišnji period nije dostupan. Dostupni su samo podaci za posljednjih 5 godina. U saopštenju izdatom na sajtu predsjednika kaže se da su u tom periodu pomilovana 362 osuđenika. To je 3 puta više nego u Sloveniji za 10 godina. Tokom prethodnog petogodišnjeg mandata crnogorskog predsjednika u Srbiji je pomilovano također 3 puta manje osuđenika, 98, kao i u Hrvatskoj. U Albaniji je, prema zvaničnom odgovoru njihovog ministarstva pravde, od 2008. do kraja 2012. pomilovano više, 435 osoba, a u Makedoniji mnogo više, 968.